šabačka publika će moći da vidi 9 filmova evropske kinematografije, novije evropske kinematografije. Pitanje su filmovi iz Estonije, Litvanije, Rumunije, Mađarske, Belgije, Norveške, tako dalje. Tako da to jesu oni filmovi koji retko mogu da se vide na televizijskim programima i na bioskopskim repertoarima. Mi ćemo se kao institucija truditi da i u buduće budemo zaista centar filma i filmske umetnosti u Šapcu. U petak 16. septembra imamo zaista sjajnu, interesantnu izložbu. To je već 10. godina saradnje sa Dragutinom Petrovićem, koji u saradnji sa turističkom organizacijom Šapca pod pokroviteljstvom grada u okviru Čivijade organizuje svoju izložbu fotografija. Ove godine je tema Sava i ja mislim da će to biti nešto što će posebno zainteresovati naše posetitelje, jer je on napravio izložbu iz nekakva dva segmenta, iz prošlosti i ovaj jedan segment umetničke fotografije koje će biti onako drugi deo te izložbe. 22. u ponedeljak, 22. u četvrtak ćemo imati promociju knjige i filma Limunovo drvo u okviru tih rok priča koje organizuje moja koleginica Katarina Janković-Popović, a i 22. u Galeriji kulturnog centra izložba umetnika iz Kraljeva, koja je ujedno i direktor Kraljevačke galerije Mažik. To je izložba Ivana Milunovića, koji će se predstaviti svojim crtežima i slikama.